Vrata republičkih institucija širom su otvorena za sve projekte koji su značajni za opštinu Vlasenica i njeno stanovništvo i imaće punu podršku i u narednom periodu, poručila je predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović nakon posjete ovoj lokalnoj zajednici. Nakon razgovora sa predstavnicima opštine posjetila je Dom zdravlja te razgovarala sa najuspješnijim sportistima. Na istoku Srpske za opštinu smješteno ispod planine Javor, ključ za razvoj u budućnosti biće izgradnja velikog turističkog koncepta igrište. Ovo je poruka nakon sastanka predsjednice Republike i rukovodstva opštine Vlasenica. Ski centar i turistički kompleks igrište, poslovnu zonu, to su projekti koji su već krenuli i koji su nezaustavljivi, koji se ne mogu zaustaviti, zaista je nešto što će dati budućnost, opstanak i ostanak svih nas ovdje u Vlasenici i čitavoj regiji. Nema razvoja ni jednog grada, ni jedne opštine, ni jednog mjesta bez uspješne saradnje i komunikacije lokalnih i republičkih vlasti, ističe predsjednica Cvijanović. Dodaje, najbolji primjer toga je Vlasenica, gdje je investirano od putne infrastrukture do dječjih vrtića, koji su dali kao rezultat mnoge izgrađene objekte, bolju putnu infrastrukturu, ulaganje koje se odnosilo ovdje i na fakultet, ali isto tako na pravljenje novih kapaciteta kad je u pitanju vrtić, kad je u pitanju rekonstrukcija škola i sve ono što je neophodno za život, da kažem, jednog grada. Ono što podržavam ovdje jeste zaista aktivizam i namjera da se dalje ide sa dobrim projektima. Naravno da jedan od strateških ili taj strateški najvažniji projekat se odnosi ovdje na turistički kompleks. Predsjednica Srpske se sastala i sa najuspješnijim sportistima ove opštine. Među najuspješnijima je i Anđela Pepić, kapiten košarkaškog kluba. Mi smo bile prve na regiji prvakinje Republike Srpske, dok su naše mlađe pionirke također bile prvaci Bosne i Hercegovine. Predsjednica je istakla da mladi i uspješni sportisti nisu samo ponos roditeljima i sredini u kojoj žive, već su ponos cijele Republike Srpske. Najavila je finansijsku podršku i košarkaškom i karate klubu. Moramo cijeniti ovakve i kolektive sportske, moramo cijeniti inicijative koje dolaze sa lokala. Činjenicu da sigurno klubovima sportskim i djeci koja potiču ili dolaze iz manjih mjesta poput ovog mjesta nije uvijek lako i jednostavno izboriti se za tako dobar uspjeh s obzirom na neka veća mjesta, zajednice i veća ulaganja i sl. Tako da su ovo sjajni uspjesi, ja sam reći da sam ponosan na ono što sam danas evo i imala priliku da ih upoznam, da budem s njima i ponosan zaista na njihove rezultate koji jesu rezultati njihovog kluba, jesu rezultati Vlasenice, ali ponosna sam zašto su to rezultati Republike Srpske. Predsjednica Cvijanović je posjetila i Vlasenički dom zdravlja koji je uz finansijsku pomoć republičkih vlasti unaprijedio pružanje zdravstvenih usluga. Nabavljena je i nova oprema. Dobili smo sanitet novi, dobili smo sem toga, riješili smo problem rengen aparata, dobili smo, nedavno smo dobili od strane vlade i ministarstva, dobili smo i mobilni rengen aparat koji su zaista bili neophodni jer jedan vremenski period Dom zdravlja Vlasenica bio je bez rengen dijagnostika, uopšte nije funkcionisala. U narednom periodu predsjednica Srpske će finansijski pomoći i dodatno opremanje stomatološke ambulante u Vlasenici.